Scena Sinhro u Porto Montenegru bila je mjesto na kome je sinoć zvanično otvoren prvi festival klasične muzike u Tivtu, Mediteranske note. Na svečanom otvaranju festivala svim prisutnim obratila se gradonačelnica Tivta doktorka Snežana Matijević, poručivši da Tivat jeste i treba da bude reprezent najboljeg u Crnoj Gori. Klasičari diljem Evrope narednih nekoliko dana širit će najvrednije tradicije i kvalitete muzičkog stvaralaštva i uz simfonijski orkestar Crne Gore učiniti da Tivat i u dijelu koncertne umjetnosti svoju ukupnu kulturnu ponudu izdigne na respektabilni nivo kojem težimo u svim segmentima naše ponude. Tivat jeste i treba da bude reprezent najboljeg u Crnoj Gori, pa koristim priliku da se zahvalim gospodinu Ivanu Vukčeviću na inicijativi za održavanje ovakvog festivala i Ministarstvu kulture na ukazanoj podršci. Također zahvaljujem se i pozdravljam sve učesnike, kako među izvođačima, tako i pratiocima festivala, u najiskrenijoj želji da zajednički doprinesemo njegovoj izvjesnoj budućnosti i trajanju u dužem nizu nastupajućih godina. Predsjednica odbora direktora festivala Ana Đukanović istakla je da je počastvovana prilikom da bude u društvu najvećih imena svjetske muzičke scene. Nadam se da će izvrsnost koju ćemo slušati učiniti ovaj festival tradicionalnim. Širom planete će zvuci i melodije oplemeniti svijet i sigurna sam, makar na tren, povesti nas na drugo mjesto. Na mjesto bliže duši, bliskosti, duhovnosti, inspiraciji. Život je divan i jednostavan. Moja i naša Crna Gora spojit će se sa svijetom, tonovima vrhunskih muzičara, uhvatit će neuhvatljive veze među nama, napraviti veći sklad neba, zemlje i nas, povešće muzika. Festival je okupio brojna značajna inostrana i domaća imena u atraktivnom ambijentu pod nastrešnicom nekadašnjeg Arsenalovog sinhrolifta. Nastupili su Baiba Skridi iz Letonije, Oleg Kaskig iz Ukrajine, Ima Vukčević iz Švajcarske, Robert Lakatoš iz Srbije i Pablo de Naveran iz Španije. Prve impresije su jako pozitivne, publika je jako lijepo prihvatila koncert. Naravno, imamo još 4 koncerta na ovogodišnjem festivalu. U narednim danima pozivamo publiku da dođe na koncerte, da dođe u što većem broju, zato što se radi o festivalu izuzetno velikog renomea što se tiče muzičara koji dolaze da posjete. I mislim da bi šteta bila za svakog onog koji je ljubitelj klasične muzike, prije svega da ne sazna za ovaj festival, a poslije toga da ne čuje uživo neke od najeminentnih muzičara današnjice. Iz Centra za kulturu Tivat su zadovoljni početkom još jednog festivala i nadaju se da će muzičke note ostvariti tradiciju. Mi u ovoj godini radimo produkciju, izvršnu produkciju 6 festivala. To se malo manje zna, ali na dobrom smo putu da zapravo one projekcije koje smo predvidjeli u razvoju javne ustanove ostvarimo do kraja, a to je da budemo u službi, profesionalnoj službi svih koji žele da se na bilo koji način prezentiraju u Tivtu. Drago nam je također što je takvih sve više i više smo neko zadovoljni što su iz muzičkih nota iskazali želju i potrebu da sarađuju sa nama. Festival se nastavlja u subotu 23. juna na ljetnjoj pozornici Tivat, gdje će nastupiti Crnogorski simfonijski orkestar i solisti Baiba Skride i Ivan Vukčević.